Formiranje mladog stručnog i ambicioznog tima ljudi, otvaranje pijaca kod medicine rada i u mikronaselju, delimična rekonstrukcija pijace u centru grada i sklapanje ugovora sa NIS-om o uređenju i održavanju sabirnih stanica i naftnih i gasnih polja na području Srednjeg Banata i opštine Požarevac, najvažniji su rezultati najmlađeg javnog preduzeća u prethodnih godinu dana. Za godinu dana javno preduzeće Gradsko zelenilo i pijace je zaista puno stvari uradilo po meni za ovaj veoma kratak period. Prvo i osnovno što sam uspeo, a to je da napravim tim ljudi koji zaista zaslužuju pohvalu i koji su dosta toga doprineli da ovaj posao krene i da se ova firma formira onako kako zaslužuje Kikinska opština. Otvorili smo novu pijacu u mikronaselju, otvorena pijaca na zahtev sugrađena kod medicine rada. Nešto malo smo uradili rekonstrukciju ove pijace, čisto da naši zaposleni na pijaci imaju kako tako uslove za bolji rad, odnosno da bi mogli da prezime zimu, a u narednom periodu planiramo jednu velelepnu novu pijacu. Isto tako, opet ću napomenuti gde jedna kikinska opština zaslužuje takvu tržnicu. Zaista hoću se pohvalim da moj tim i zajedno sa mnom na čelu smo nekih 4,5 miliona metara kvadratnih pokosili ove godine. Čisto da građani imaju neki paritet, to je nekih 400, preko 400 stadiona veličine Marakane. U narednom periodu planiran je nastavak pošumljavanja i ozelenjavanja Kikinde i okoline i zasnivanje zasada cveća, povrća, začinskog bilja i dendrološkog materijala u rasadniku.